Prvi slučaj gripe u Srbiji je potvrđen pre par dana. Kako kažu iz Niškog doma zdravlja, pravo je vreme da se građani vakcinišu, što se može uraditi pre nego se pojave simptomi ove bolesti. Do sada je u ovoj zdravstvenoj ustanovi dato 7000 doza vakcine protiv gripa. Do kraja ove godine, apsolutno svaki dan, stojimo na raspolaganju i vakcinu mogu da prime građani sve dok se ne pojave sami simptomi kod njih, naravno, znači u cilju prevencije pre pojave gripa. Već smo dali više od 7000 doza, tako da je to odlična brojka. Obično oko 11000 doza damo svake godine. Nešić kaže da je moguće nabaviti i više vakcine ukoliko bude potrebno. I posebno pozivam sve one gerontološke centre, zatvor, bolnicu, Gornju Toponicu, sve one koji nisu primili, pacijenti koji stalno borave u nekim ustanovama, da to sad učine. Sad je pravo vreme da svi oni prime vakcinu. Osim najstarijih sugrađana, sve češće vakcinu protiv gripa primaju i mladi, kaže Nešić. Vakcina protiv gripa se preporučuje osobama starijim od 65 godina ili onima koji boluju od bilo koje hronične bolesti.